A u kakav snimak. Marš na Drini odjekuje slačionicom tenisera Srbije. Novak Đoković postrojio svoje vojnike. Bravo, braćo. Davis Cup reprezentacija Srbije ostvarila je plasman u polufinale ovog takmičenja, a naredni rival je Italija. Srbija je dobila oba single meča protiv Velike Britanije u četvrtfinalu u Malagi, pa će danas od 12 časova igrati protiv Italije za plasman u finale. Inače, kako tradicija nalaže, teniska reprezentacija Srbije izašla je na četvrtfinalni meč protiv Velike Britanije uz čuveni pesmu Marš na Drinu, a velika je verovatnoća da tako bude i danas. Pred sam izlazak na teren slačionica je grmela, naši teniseri su pevali čuvenu pesmu, a kako je to izgledalo pogledajte u priloženom video snimku.